Kao i do sada, zajedno s drugim subjektima koji su uključeni u naš rad, učinit ćemo sve da boravak prijedočana iz dijaspore tokom ljetne sezone bude i bezbjedan i ugodan, poručila je danas i predsjednica Prijedorskog foruma za bezbjednost građana Dragana Malić. Poruka foruma je da ljudi koji dolaze na godišnje odmore u ovim ljetnim mjesecima u Prijedor mogu da se osjećaju bezbjedno, da je zadovoljavajuća bezbjednosna situacija, da svi u lokalnoj zajednici, vjerske zajednice treba da učinimo da ne bude nikakvih incidenata i da se svi osjećaju lijepo. Malićeva je posebno akcentovala dobru bezbjednostnu i međunacionalnu situaciju u gradu Prijedoru, za koju je zaslužna i ova organizacija, koja uz predstavnike civilnog sektora okuplja sve relevantne subjekte od značaja za bezbjednost građana u zajednici. Forum za bezbjednost građana grada Prijedora na svakoj svojoj sjednici, naravno, ističe neke primjere pozitivne koje su se desile u našoj lokalnoj zajednici, radi na prevenciji da ne bi došlo do nekih incidenata, naravno u saradnju sa svim činiocima koji čini foruma, najviše sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i vjerskim zajednicama, jer vjerske zajednice mogu jako mnogo da učine u okviru ljudi koji dolaze u Prijedor i da utiču na to da ova klima bude pozitivna i da se u Prijedoru svi lijepo i bezbjedno osjećaju. Prijedorski forum za bezbjednost se danas osvrnuo i na druga aktualna pitanja u lokalnoj zajednici, a s posebnom pažnjom, kako ističe Mirjana Ostojić, progovorio je o realizaciji plana integriteta koji, pored gradske uprave, koja to radi već 2 godine, provode i drugi subjekti u lokalnoj zajednici. Dakle, u te nekoj borbi protiv korupcije da budemo što transparentniji, da uvedemo mehanizme koji ih mogu pratiti, da odredimo koliko su visoki rizici i da možda možemo kasnije držati pod kontrolom ono što je najveći možda problem po pojedinoj instituciji, odnosno ustanovi, te i u naravno gradskoj upravi. Prijedorski forum za bezbjednost građana, da podsjetimo, jedna je od prvih organizacija ove vrste u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, a po mnogim ocjenama poslužio je za ogledni primjer za formiranje sličnih organizacija kojima su građani u različitim aspektima života i rada na prvom mjestu.